Prema rečima pomoćnika pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Mladena Petkovića, u opremanje stočarskih farmi investirano je ukupno 11 miliona dinara, od čega je učešće pokrajine 5,5 miliona dinara. Bespovratna sredstva je dobilo 13 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Što se tiče konkursa za opremanje farmi, danas potpisujemo 13 ugovora. Ukupna investicija je 11 miliona dinara, od čega je učešće sekretarijata 5,5 miliona dinara. Od toga se potpisuje 7 svinjarskih, 4 govedarske i 2 živinarske farme. Bitno je naglasiti da smo budžetom za 2017. godinu po ovoj meri za ovaj konkurs namenili 50 miliona dinara, a rebalansom budžeta smo namenili dodatnih 35 miliona dinara, gde će za ovu godinu biti utrošeno 85 miliona dinara za opremanje stočarskih farmi. Po prvom konkursu će sredstva biti sva utrošena u potpunosti i zato i smo rebalansom dodatna sredstva opredelili. Što se tiče konkursa i dodele sredstava za nabavku elemenata, odnosno novih elemenata za proizvodnju u zaštićenom prostoru, danas je potpisao 27 ugovora, ukupna vrednost investicije je oko 15 miliona dinara, a naše učešće sekretarijata je oko 10 miliona dinara. Po ovom konkursu imamo 19 korisnika koji mogu da ostvare pravo i do 70% povrata, od čega je 10 potpisnika ugovora jesu žene. Još jednom napominjemo da smo ove godine prepoznali žene, mlade i proizvođače u oteženim uslovima proizvodnje i povećali procenat povraćaja i do 70% po ovom konkursu, po konkursu za izgradnju eksploatacionih bunara i sisteme za navodnjavanje i za konkurs nabavku elemenata od zaštite od elementarnih nepogoda. Treća grupa ugovora koju potpisujemo danas je ugovor za hladnjače i sušare. Imamo 9 ugovora, ukupna investicija iznosi oko 38 miliona dinara, od čega je učešće sekretarijata 17 miliona dinara. Budžet po ovoj liniji je za 2017. bio 135 miliona dinara, a rebalansom budžeta smo obezbedili dodatnih 10, što iznosi 145 miliona dinara. Pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu Mladen Petković je najavio da će uskoro biti raspisan novi konkurs za opremanje hladnjača i sušera, dok su novi konkursi za podizanje plastenika i opremanje farmi već objavljeni.